Pred crnogorskom publikom sredinom aprila biće predstavljen jedan komad Vranjskog teatra. Posle više godina pozorište Bora Stanković dobilo je poziv da se takmiči u Herceg Novom. Gostujemo sa predstavom Narodna drama po tekstu Olge Dimitrijević, a u režiji Snežane Trišić. Mislimo da je izbor naše predstave prosto u tom konceptu sa festivalom. Nadamo se da ćemo biti prihvaćeni od crnogorske publike onako kako treba. Mislimo da Narodna drama ide uz koncept festivala u Herceg Novom i očekujemo da se dopadne tamošnjoj publici. Dan posle festivala vidjet će i publika u Nikšiću, dodaje Jovanović. Ova predstava će uskoro biti izvedena i u prestonici. Razgovarali smo sa Narodnim pozorištem da Narodnu dramu odigramo u maju mesecu, tačnije krajem maja meseca, i neki je dogovor sa Radiotelevizijom Srbije da ta predstava na drugom programu bude uživo prenošena sa male scene, odnosno sa scene Raša Plavović. U prvi pozorište ističu da Narodna drama nije mnogo igrana, pa zato žele da je ponovo angažuju kako na vranjskoj sceni, tako i na gostovanjima.